U Demokratskom frontu ponavljaju da odluka Podgoričkog višeg suda da njihovog poslanika Milana Kneževića pošalje do 2 mjeseca u zatvor predstavlja nastavak obračuna vlasti sa ovim političkim savezom. Zbog toga su danas podnijeli žalbu apelacionom sudu. Ono što je sigurno i što sam poručio Zoranu Pažinu u Skupštini prilikom premijerskog sata i poslaničkih pitanja, ja dobrovoljno neću ići u zatvor. Nemam namjeru da se skrivam, nemam namjeru da budem u nekoj gerilskoj varijanti, ali sigurno neću dozvoliti da kršenjem Ustava i zakona dobrovoljno odem u spuž do 2 mjeseca zatvora kako bih učinio ćef Milivoju Katniću i Zoranu Pažinu. Vijeće Višeg suda ranije je potvrdilo kaznu do 2 mjeseca zatvora za Kneževića zbog odbijanja da dostavi podatke o sudiji koji mu je navodno ponudio da mu za 10.000 eura ukine presudu zbog napada na policajca 2015. godine. Iz DF-a najavljuju da će se žaliti i Vrhovnom i Ustavnom sudu, a nagovještavaju i mogućnost radikalnijih poteza. Tako se u obavještenju medijima o podnošenju žalbe, pored ostalog, navodi. Tako se, na primjer, može desiti da naš poslanički klub provede godišnji odmor u Skupštini Crne Gore, gdje bi se zajedno sa kolegama Kneževićem i Medovićem branili od državnog terora i protivustavnih i protivzakonitih napada koje u ime crnogorskog režima sprovodi crnogorsko pravosuđe. Tako da se ja napunio svoj bagaž, gepek stvarima, i dislocirao se za ovdje, ako treba i za neko treće mjesto, i svi u nas 18 poslanika je na to spremno. Ovaj put ni makac, ni makac. Ovo je naša država koliko i njihova. Jedan od lidera DF-a nagovještava i mogućnost protesta od jeseni. Ako se desi ovo što je najavljeno vezano za Milana Kneževića, za Nebojšu Medojevića i za ostale poslanike iz Demokratskog fronta, da ih neko tamo čupa, vuče i nasilno vodi u zatvor, mi smo u septembru planirali da obavimo razgovor sa građanima Crne Gore i krenemo snažno u proteste ako dobijemo podršku građana Crne Gore za tu u političkom smislu ofanzivnu akciju. Iz DF-a navode da su apelacioni i Ustavni sud sada na ispitu, te da Ustavni sud može samo inicijativno da donese odluku ukoliko ocijeni da je odluka Višeg suda protivustavna.